Gospodine Ćiriću, uskoro će se naći na prodaji i deo imovine kompanije Lenada. Tu spada i Pirotska hladnjača koju smo nekada uzimali za dobar primer privatizacije, ali eto, sada je u stečaju. Pa šta kažu podaci kada je reč o prodaji? Na osnovu rešenja stečajnog sudije Privrednog suda iz Beograda i nacionalnih standarda o načinu i postupku unovčavanja stečajne imovine stečajnog dužnika, stečajni upravnik je objavio oglas o prodaji dela imovine Lenade d.o. Beograd i to, znači, kao što ste i rekli, komplet imovine hladnjača, nepokretna i pokretna imovina i stan u Beogradu. Procenjena vrednost ove imovine je 237.727.000 dinara. Početna cena, pošto se radi o javnom nadmetanju, je 50% od procenjene vrednosti, iznosi 118.863.700 dinara. Depozit je 20% od procenjene vrednosti i iznosi 47.545.480 dinara. Uplata depozita je do 28. novembra ove godine, a javno nadmetanje će se održati 30. novembra 2016. godine u Beogradu. I opet se, gospodine Ćiriću, postavlja pitanje sudbine radnika prema zakonu. Kako to sve ide, samo da podsjetimo? Nakon uvođenja stečaja, stečajni upravnik svim radnicima koji su bili zaposleni u hladnjači je dao otkaz ugovora o radu i oni će ostvarivati pravo na novčanu naknadu preko Nacionalne službe za zapošljavanje u zavisnosti od godine radnog staža.